Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Dnevnik radio televizije Trstenik. Ja sam Ivana Ilić, ovo su vesti dana. Pored reke Zapadna Morava u Bogdanju izgrađen zemljani nasip. U cilju osavremenjavanja nastave u Visokoj tehničkoj mašinskoj školi nabavljena nova oprema. Zahvaljujući donacijama sadnog materijala, radnici javno-komunalnog stambenog preduzeća Komstana radne jedinice Zelenilo zasadili oko 160 raznovrsnog drveća. Učenici gimnazije Vuk Karadžić nastavljaju nizanje uspeha na brojnim takmičenjima. U Domu kulture sinoć je izvedena predstava Svlačenje. Sutra prepodne pretežno sunčano, poslepodne postepeno povećanje oblačnosti. Na mestu gde je u prošlogodišnjim poplavama oštećen vodozaštitni beden pored reke Zapadna Morava u Bogdanju, prethodnih dana izgrađen je zemljani nasip kako bi se sprečilo dalje izlivanje reke. Nakon nedavnih obilnih padavina na mestu oštećenog vodozaštitnog bedema u Bogdanju, izlile su se vode Zapadne Morave i poplavile na stotine hektara oranica u naseljima Odžaci, Ribniku i Počekovini. Tim povodom održan je sastanak predstavnika lokalne samouprave sa predstavnicima javnog preduzeća Srbija vode i izabranog izvođača radova na sanaciji oštećenog bedema vodoprivrednog preduzeća Zapadna Morava. Tom prilikom dogovorene su hitne mere na izgradnji zemljanog zaštitnog nasipa koji bi zaštitio radilište i sprečio novo izlivanje vode i poplave. Odmah se pristupilo izradi zaštitnog nasipa visine od 1 do 1,5 metra sa obe strane oštećenog dela bedema. Sa izgradnjom zaštitnog nasipa sprečena je mogućnost ponovnog plavljenja polja, a time i moguće štete u slučaju povećanja vodostaja Zapadne Morave. Što se tiče radova na sanaciji bedema zbog visokog vodostaja reke i nivoa podzemnih voda, oni su već duže u prekidu jer je na mestu radilišta sada veliko jezero. Očigledno vodoprivredno preduzeće Zapadna Morava koje izvodi radove moraće da sačeka da se nivo Morave, a time i nivo podzemnih voda smanji i da omogući ulazak mehanizacije na radilište i time i nastavak radova. U Kabinetu za praktičnu nastavu na Visokoj tehničkoj mašinskoj školi u Trsteniku nedavno je u cilju osavremenjavanja nastave nabavljena nova oprema poput 3D štampača koja će posebno služiti narednim generacijama studenata. Visoko tehnička mašinska škola strukovnih studija u Trsteniku u brojnim aktivnostima priprema se za prijem nove generacije studenata. Opremanje kabineta za praktičnu nastavu najsavremenijom opremom jedna je od tih aktivnosti. Nalazimo se trenutno u laboratoriji za elektrotehniku, elektroniku i proizvodne tehnologije, gde smo ovih dana nabavili jednu najnoviju opremu kako za upravljanje pomoću računara, tako za upravljanje, odnosno taj 3D štampač koji će omogućiti nešto što je najsavremenije u ovom trenutku da studenti imaju praktičnu obuku. Mi imamo takođe i saradnju idealnu sa Mašinskim fakultetom iz Kragujevca gde smo napravili jedan model mašine za numeričko upravljanje sopstvene proizvodnje u saradnji sa njima sa namerom da to kasnije ovaj model preraste u jednu pravu numeričku mašinu gde će studenti i u proizvodnim uslovima videti kako to radi. Koliko po vama će značiti ova nova oprema studentima u Visokotehničkoj mašinskoj školi? Pa, mogu slobodno da kažem da sa ovom mašinom budućnost je već prisutna evo i u Trsteniku, ne samo u našoj školi. I oprema koju naša škola pokušava da i razvije i da nabavi, nadam se da će biti od opšte koristi industrijskom okruženju i potrebama privrede uopšte u Trsteničkoj opštini, a i šire. Inače, u okviru predmeta brza izrada prototipova i brza izrada tehnologija, mi smo uspeli sopstvenim sredstvima da nabavimo ovako jedan 3D štampač koji će pomoći studentima da jednostavno i na praktičnom primjeru shvate prednosti i sve one mogućnosti koje jedna ovakva tehnologija danas nudi u svetu. Fakultet inženjerskih nauka iz Kragujevca je prepoznao partnera pravog, znači Visoku tehničku mašinsku školu strukovne studije iz Trstenika i sa nama zajedno razvio ovaj
edukativni uređaj, odnosno uređaj za obuku studenta. Znači, oni su dali idejno rešenje konstrukcije, mi smo napravili upravljačku jedinicu, rešili smo program, tako da smo tu mašinu uzeli kod nas da koriste studenti koji će moći na osnovu programa koji rade u bilo kom programskom paketu, znači proinženjeru, SolidWorksu, SolidEdgeu, Inventoru i tako dalje, da prenesu na ovu mašinu i u programu Max 3 koji se danas koristi, znači na savremenim proizvodnim mašinama, jednostavno presnime i puste mašinu u rad. Znači, to se danas radi na proizvodnim mašinama i mi smo htjeli da naši studenti vide ono što je pravo u proizvodnji danas. Visokotehnička mašinska škola nabavkom nove opreme, kakvu za sada imaju jedino mašinski fakulteti u Beogradu i Kraljevu, stvorila je gotovo idealne uslove za praktičnu nastavu, a shodno raspoloživim finansijskim sredstvima u planu je i nastavak uređenja prostora oko same zgrade ove ustanove. Zahvaljujući dobijenim donacijama sadnog materijala, radnici javno-komunalno-stambenog preduzeća Komstan, radne jedinice Zelenilo, tokom prolećne sadnje na parkovskim i drugim javnim zelenim površinama u gradu, zasadili su oko 160 sadnica raznovrsnog ukrasnog parkovskog drveća. Javno-komunalno-stambeno preduzeće Komstan, po rečima Bratislava Blaškovića, rukovodioca radne jedinice Zelenilo, ove godine obezbedilo je 355 kvalitetnih sadnica parkovskog drveća, od kojih je tokom prolećne sadnje posađena 161 sadnica, od toga 27 na teritoriji naselja Pejovac, a ostatak na javnim površinama u gradu. Najveći broj sadnica parkovskog drveća donirali su javno preduzeće Srbija šume, Šumarski fakultet iz Beograda, preduzeće Beli Bor i rasadnik Stanojčić iz Vrnjačke Banje i rasadnik Grof od Milutovca iz Milutovca. Zahvaljujući njima, parkovske i druge javne površine u gradu budući će krasiti raznovrsno ukrasno listopadno i zimzeleno drveće. Nove sadnice su zasađene na mestima gdje su uklonjena stara i bolesna parkovska stabla, ali i na drugim javnim površinama gdje su formirani drvoredi tamo gdje ih do sada nije bilo, na primjer prema Novom mostu i u centru grada pored Zanatskog centra Tripunović gdje smo i zabeležili sadnju drvoreda žalosnog bresta. U Komstanu apeluju na građane da obrate pažnju na nove sadnice, da ih ne oštećuju i da ih čuvaju, jer stabla predstavljaju ukras grada, ujedno su i sastavni deo njihove životne sredine. U nastavku dnevnika Vesti zemlje, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić ocenio je da je zahtjev da se predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj vrati u pritvor Haškog tribunala svojevrstan pritisak na celu Srbiju i da vlada Srbije u tom slučaju ima njegovu podršku. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović razgovarao je u Beogradu sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Čepurinom o unapređenju saradnje u oblasti unutrašnjih poslova, posebno u domenu borbe protiv terorizma, organizovanog kriminala i ilegalne trgovine narkoticima. Objavljivanje početnih saznanja odgovornosti za pad vojnog helikoptera i pogibiju 7 osobe je dobro, jer sprečava spekulacije, izjavio je profesor Fakulteta bezbednosti Zoran Dragišić, koji očekuje da će se u daljem toku istrage utvrditi svi detalji te tragedije. Hristos Vaskrse, vajstinu Vaskrse, poručio je patrijarh Irinej poglavarima svih crkava koji predstojeći najradosniji hrišćanski praznik Uskrs slave po zapadnoj Pashali. Inicijativni odbor za odbranu prava radnika Prve petoletke Trstenik uputio je saopštenje za javnost u kome se kaže. 2. aprila ove godine u Trsteniku je izabran inicijativni odbor za odbranu prava radnika Prve petoletke Trstenik, koji su na socijalnom programu u opciji 5 godina do penzije, a koji su oštećeni umanjenjem penzije ako su mlađi od 65 godina starosti. Smatramo da je pomenutim radnicima ugroženo ustavno pravo da idu u punu penziju, nego su zbog izmene zakona o penzijama radnici prinuđeni da idu u prevremenu penziju. Inicijativni odbor će učiniti sve u zajednici sa drugim firmama u Srbiji da se izvrši pritisak i pokrene postupak za izmenu zakona kako bi se pomenuta nepravda ispravila. Inicijativni odbor poziva sve oštećene radnike da se prijave i evidentiraju u prostoriji opštinskog odbora Saveza boraca Trstenik u zgradi bivšeg komiteta, radnim danom od 8 do 12 časova.
Prvi izbori za predsjednike i članove opštinskog odbora socijaldemokratske stranke biće održani sutra 4. aprila, navodi se u saopštenju za javnost koje je stiglo u našu redakciju. U subotu 4. aprila u prostorijama socijaldemokratske stranke u Trsteniku održat će se prvi izbori za predsjednika i članove opštinskog odbora socijaldemokratske stranke. Predsjednik i 16 članova opštinskog odbora biraju se neposredno, a pravo glasa imaju svi članovi stranke. Proces neposrednog i tajnog glasanja počinje u subotu u 8, a završava se u 19 časova. Inicijativni odbor socijaldemokratske stranke u Trsteniku poziva sve članove da se sutra, 4. aprila, priključe demokratskom izboru predsjednika i organa te stranke i obaveštava da se u proces glasanja mogu uključiti i prijatelji socijaldemokratske stranke koji su to pravo stekli u skladu sa statutom stranke. Jedna od najuglednijih škola Trsteničke opštine, gimnazija Vuk Karadžić iz Trstenika, koja svake godine iznedri novu generaciju učenika sa visokim nivom znanja, nastavlja tradiciju nizanja uspeha na brojnim takmičenjima od okružnog do republičkog nivoa. Brojne plemenite sposobnosti i znanje ovoj školi uvek su na ceni. Pravi ponos Trsteničke opštine sasvim sigurno su mladi i talentovani učenici gimnazije Vuk Karadžić. Svojim znanjem i sposobnostima sa brojnih takmičenja, što okružnih, što republičkih, iz raznih oblasti, uvek se vraćaju sa izuzetnim rezultatima, uspesima i odličijima. Tako je i ove godine. S obzirom da dolaze najbolji đaci iz naše opštine u gimnaziju, to je i u redu da se tako i radi. Ovdje se uglavnom postižu rezultati na zahtev samih učenika. Profesori nisu baš mnogo ti koji gone da to rade, nego sami u sebi imaju goniče i uglavnom učestvuje negdje oko 50-60 učenika na svim nivoima, od opštinskog do republičkog nivoa. Ove godine, na primjer, već su završena 5 republičkih takmičenja gdje smo osvojili već 2 treće, 2 druge, jedno prvo mesto, imamo jedno 5-6 pohvala. Zatim u aprilu do kraja početka maja ima još 4 republička takmičenja gdje učestvuju naši učenici i još 4 okružna nivoa takmičenja, hemija, srpski, istorija i biologija, gdje se nadamo da će i tu ima učenika sigurno koji će otići na republičku takmičenja. Tako da će i ove godine biti kao i ove godine izuzetno dobri rezultati što se tiče ovaj takmičenje učenika. Dakle, znanje je uvek na ceni. Jeste, uvek na ceni. Uvek se nagrađuje, bar pokušavamo sa lokalnom zajednicom da to uradimo, da im obezbedimo, nije bilo kakve, nego solidne uslove da odu, da se takmiče, da ne putuju kao pekari u 5 sati, nego da prenoći pa da se onda ovaj takmiče. Evo šta kažu laureati brojnih nagrada. Ove godine sam učestvovao na republičkom iz matematike. Učestvovao sam i na republičkom iz informatike, gde sam ostvario 7. rezultat, ali se rezultati nagrade još iščekuju, tako da možda osvojim neku nagradu. Na Misliši sam osvojio 2. nagradu, a na Kenguru 1. Do sada sam učestvovao na okružnom iz matematike, okružnom iz fizike i na Misliši. Evo, na okružnom iz fizike sam bio prvi, sad idem na republičko, spremam se 25. i 26. aprila, a na Misliši imam 3. nagradu. Je li teško, pored svih obaveza u školi, uskladiti i pripremanje za takmičenje? Pa nije teško, duše zahteva dosta vremena, ali u želju nije teško. I što je razlog što se ti odlučiš za ovo takmičenje, je li to ljubav prema nauci? Pa jeste, od osnovne škole se takmičim, tako da ovo mi je samo nastavak. Jelena, književnost i poezija nisu jedina tvoja interesovanja, tu su i prirodne nauke, rame uz rame. Tako je, ja sam prošle godine bila prva na okružnom takmičenju, odnosno smo 3 recitatora koja je održana ovdje u Trsteniku i predstavnik Rasinskog okruga od 1. do 4. razreda srednje u Valjevu. Nažalost, tamo nisam stvarala neki zapaženi rezultat, ali evo sljedeće nedelje imam priliku da taj rezultat popravim. Ja sam prirodno-matematički smjer ovdje u gimnaziji, tako da sam ove godine osvojila 2. nagradu na republičkom takmičenju Misliša iz matematike. Anđela Jakoljević je primjer da živjeti zdravo uz sport nije nikakva retkost i ovdje u gimnaziji Vuk Karadžić. Vi ste ostvarili izuzetan rezultat sada na skorašnjem takmičenju. Gde je to bilo i koje mjesto?
Pa, takmičenje je održano u Vršcu, to je bilo republičko takmičenje iz košarke, osvojili smo 3. mesto, bilo je 9 ekipa i veoma jako takmičenje. Mi smo sa puno entuzijazma ušli u takmičenje i borili smo se do samog kraja, ali 2 ekipe koje su osvojile prva 2 mesta su bile mnogo jače, ali mi smo i sa njima smo igrali utakmice, tako da smo osvojili 3. mesto i predstavili našu školu na najbolji mogući način. Je li bilo teško sve ovo izdržati, uklopiti sa obavezama u školi? Pa, mi bilo je teško, ali imali smo želju da ostvarimo uspeh kao pre 2 godine. Ostvarili smo isto 3. mesto i zahvalila bi se prvo timu, bili smo složne i dali smo svoj maksimum. Tokom ovog meseca ove izuzetne mlade ljude očekuju okružna takmičenja iz hemije, istorije, biologije i srpskog jezika, a mi im želimo da i dalje blistaju svojim znanjem i talentima. U Trsteničkom domu kulture sinoć je izvedena pozorišna predstava Svlačenje po tekstu i u režiji Mirjane Bobić-Mojsilović. Reč je o savremenoj komediji o ljudskim naravima za koju autorka Mirjana Bobić-Mojsilović ujedno potpisuje i režiju, a u kojoj se podsmehu izlažu mnogi koncepti današnjice. Za neke ljude naslov je bukvalan i misle da se ovdje radi o striptizu, mada je svaki striptiz u isto vreme i fizičko ogoljavanje, ali na neki način i duševno i duhovno ogoljavanje. Da kažem, ovde naslov možda govori i o razotkrivanju, ali i o skidanju slojeva naše stvarnosti. Prema tome, ovde se radi, na prvi pogled to je jedna komedija, na drugi pogled to je jedna kulturološka satira, kritika celokupne savremene civilizacije i onda na 3. mestu i kritika naše konkretne stvarnosti. Radnja komada u kojem igraju Jelica Sretenović i Katarina Žutić smeštena je u modni salon u koji jedna sredovečna žena dolazi zarad radikalnog menjanja sobstvenog izgleda zbog želje da parira svom mužu, političaru u usponu. Za obe glumice ovakve uloge bile su izazov. Jelica Sretenović i ja zaista uživamo u ovoj predstavi. Volimo da je igramo, publika je voli, dakle sve zajedno mislim da da je pun pogodak. Nije čudo što je hit. U ovoj komediji koja se bavi istinama, lažima, opštim mestima, naše svakodnevnice i brakom, događa se istovremeno i drama između dve žene, za koje se ispostavlja da su povezane na nesvakidašnji način. Svlačenje je za godinu dana, kako je premijerno izvedeno, pored Trstenika, odigrano i u brojnim drugim gradovima Srbije, kao i van njenih granica. U komšijskom derbiju 19. kola Srpske lige Istok u nedelju 5. aprila sa početkom u 16 časova u Brusu će se sastati ekipe Kopaonika i Trstenika. Za ovu utakmicu Sportski savez obezbedio je besplatan prevoz za sve zainteresovane sugrađane koji se mogu prijaviti u prostorijama saveza i kod Aleksandra Đalića na telefon 063-89-45-193. Polazak je zakazan za 14 časova ispred igrališta u Trsteniku. U 24. kolu prve muške regionalne lige Zapad, košarkaši prve petoletke u subotu dočekuje ekipu Sloge iz Požege. Utakmica u hali sportova počinje u 18 časova. Rukometaši prve petoletke u 15. kolu prve lige Zapad u subotu dočekuje ekipu Radnički 2 iz Kragujevca. Utakmica u hali sportova počinje u 20 časova. Fudbaleri poljoprivrednika u 19. kolu zone Zapad u nedelju u Počekovini dočekuje ekipu Fuda iz Brusa. Utakmica počinje u 16 časova. A u revanš utakmici odbojkašice Trstenika u nedelju dočekuje ekipu Mokre Gore iz Zubinog Potoka. Utakmica u hali sportova počinje u 14 časova. U prilogu u kojoj sledi čućemo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Koleginica Vesna Rakovac. Danas smo imali situaciju da su se gotovo sva 4-godišnja doba smenjivala u jednom danu, pa smo tako imali i sunce, i kišu, i snežne padavine. Tokom jutra, sutra će se temperature kretati od -3 do 3 stepena, a maksimalne dnevne od 15 do 18 stepeni u našem kraju. Tokom jutra biće uglavnom suvo, dok nas krajem dana očekuje na oblačenje koje nam u nedelju donosi kišu i pad dnevnih temperatura. Razvedravanje tek od utorka. Još jedno podsjećanje na vesti dana.
Pored reke Zapadna Morava u Bogdanju izgrađen zemljani nasip. U cilju osavremenjavanja nastave u Visokoj tehničkoj mašinskoj školi nabavljena nova oprema. Zahvaljujući donacijama sadnog materijala, radnici javno-komunalnog stambenog preduzeća Komstan na radne jedinice Zelenilo zasadili oko 160 raznovrsnog drveća. Učenici gimnazije Vuk Karadžić nastavljaju nizanje uspeha na brojnim takmičenjima. U Domu kulture sinoć je izvedena predstava Svlačenje. Sutra prepodne pretežno sunčano, poslepodne postepeno povećanje oblačnosti. Ovako izgleda o 3. martu u dnevniku Radio Televizije Trstenik. Vama hvala na pažnji, ukazanom poverenju i prijatno večer.